Rektor Sibirske škole korporativnog upravljanja iz Omska Roman Vlasov rekao je da su sa načelnikom opštine Pale i njegovim timom razmatrana pitanja iz oblasti ekonomije i saradnje između Republike Srpske i Ruske Federacije. U odnosima Rusije i Srpske i uopšte na evroazijskom prostoru nastupila je opšta vrsta kriza ideje i neophodno je da se opredijelimo. Neophodno je da pronađemo visoko efektivne modele koji će se bazirati na zajedničkom radu, a odnositi na održivi razvoj i ozbiljnu konkurenciju na tržištima Evroazije. Načelnik opštine Pale Boško Jugović zahvalio je gostima iz Rusije za posjetu Palama. Jugović je rekao da je sa ruskom delegacijom razgovarao o tome šta je potrebno da rukovodstvo opštine učini za stvaranje ambijenta za zapošljavanje i ostanak mladih na ovim prostorima. Isključivo zato što smo sad u fazi kada smo u prilici da razvijemo poslovnu zonu, konkretno razmišljamo o krugu Famosa koji ovih dana treba da pređe u vlasništvo opštine i vidjet ćemo šta sa određenim partnerima možemo da učinimo. Gledat ćemo i razgovarali smo sa gospodom predstavnicima, razgovarali smo o tome šta je to neophodno da paljanska omladina, paljansko rukovodstvo opštine i sve učini dodatno da bi napravili jedan ambijent gdje možemo da zapošljavamo ljude i zadržavamo ih na ovim prostorima. To je tema koja je sada aktuelna i mislimo da ulazimo ove godine u jedan ozbiljan proces gdje možemo da pokažemo svoju snagu samo ako uspijemo da dodatno edukujemo omladinu, da ih zadržimo na ovim prostorima i stvorimo ambijent. Jugović je zahvalio i organizatorima 8. Međunarodne naučno-praktične konferencije pod nazivom Slovenski svijet, geoekonomija, bezbjednost i razvoj evroazijskog prostora, rusko-bosansko-hercegovački dijalog, koja će sutra biti održana na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Delegacija iz Omska učestvovaće u radu konferencije na kojoj će biti riječi o nacionalno-poslovnom obrazovanju, obrazovanju odraslih kao izvoru konkurentnosti nacionalnog ekonomskog modela i drugim ekonomskim, političkim i socijalnim temama.